Opšta je činjenica da mi već odavno živimo u dva različita svijeta i dva različita univerzuma, pa se tako i diskusije razlikuju sa strane sa koje se diskutuje. Sa desne strane diskusije su ovdje Maldiva, Manhattana, Njemačke, Francuske i ostalih zemalja svijeta koje su razvijene, a sa lijeve strane su diskusije onih ljudi koji stvarno žive u Republici Srpskoj i dijele sudbinu ovog naroda koji ovdje živi. Potpuno sam saglasan sa kolegom Duškom Ivićem koji je rekao da danas nije trebala da bude skupština zbog nepogoda koje su zadesile Republiku Srpsku, zbog poplava koje su bile, i pismeno sam lično uputio takav jedan zahtjev jer smatram da smo potrebniji na terenu nego u suvim skupštinskim stolicama i klupama u kojima se danas nalazimo dok narod u Prijedoru, Banja Luci, Tesliću, Čelincu i ostalim dijelovima Republike Srpske i Bosne i Hercegovine plavi. Međutim, naravno da nema sluha, zato jer se u ovoj skupštini nije ni bilo mogućnosti da se šuti ni jedna minuta za ljude koji su bili po 12 godina ovdje u skupštini, mislim na Krsmanovića, a da ne kažemo trostrukom ubistvu koje je bilo u Banja Luci i ubistvu policajca, ova skupština nije bila dostojna da čuti jedan minut. Predsjedniče dragi, ja se vama obraćam sa uvažavanjem, vi me ne slušate, dakle, rekli ste kada bude narodno zasjedanje da će skupština da se odluči da počne minutom čutnje zbog svega onog što se dešavalo, mislim na trostruku ubistvu, ubistvu policajca koje je bilo i sve ove nepogode koje su zadesile Republiku Srpsku. Međutim, to se nije desilo, samo sam htio svoje uvodno ovo izlaganje da se nadovežem na gospodina Duška Ivića koji isto mišljenje dijeli njegov u vezi sa poplavama da danas nije trebalo ovo da bude jer je u pojedinim gradovima Republike Srpske i danas vanredno stanje jer su elementarne nepogode poplave. U posljednjih 5 godina na tom pitanju i po tom pitanju ništa nije urađeno, nego se umjesto nasipa kupovali Audi A8. Gospodine Stanivuković, temi se vrate, molim vas. Hoću, ali ovo važno. A nemam kada. Jeste, nemoj, raspravili smo na kolegiju, vjerujem da vas je šef kluba obavijestio. Molim vas, vrate se temi, izvolite. Da. Nisam dobio informaciju, ali sam rekao svoje mišljenje. Što se tiče same teme, danas ova tema se zove strategija za unapređenje položaja starih lica ili penzionera. Strategija za unapređenje. Prva moja sugestija je pogrešan naziv. Vi možete da unaprijedite nešto što je dobro, nešto što ima kvalitet. A položaj starih lica i penzionera u ovom društvu nema kvalitet i nije dobro. Prema tome, ovo je strategija za popravljanje položaja. Da se vrati ujele ljudsko i dostojanstveno stanje kakav treba da ima jedan položaj, jedan penzioner i jedno starije lice u Republici Srpskoj. Kakvo crno unapređenje? Meni je frapantna činjenica kako mi kroz ove papire sve poboljšamo, sve ukrasimo i sve nakitimo. Da bi čovjek prosto pomislio da ovdje je bajka. Dakle, mi treba da poboljšamo, popravimo položaj starijih lica i penzionera koji je u zemlji potpuno uništen, degradiran i ne postoji. Marginalizovan u pravom smislu te riječi. Kada govorimo o položaju penzionera i starijih lica, on je jednak, ekvivalentan jednom opštem padu životnog standarda u Republici Srpskoj. Pad životnog standarda je do te mjere srozan. Kada mi govorimo danas o penziji, od 180 maraka do prosječnoj penziji od 370 maraka. Gospodo, ja vam kažem, ako smatrate da postoji položaj penzionera koji treba unaprijediti sa penzijom od 370 maraka, dajte vi nama plate ovdje 370 maraka da mi živimo jedan mjesec sa 370 maraka. Onda vjerujem da bismo se možda potrudili više da radimo. Ovako, uvaženi narodni poslanici, koji ne dolazi na skupštinska zasjedanja, koji ne diskutuju, koji sve kad zbrojimo platu 3000 maraka, ne možemo danas iz ovih skupštinskih klupa da pričamo o penzioneru koji ima penziju 370 maraka ili minimalna penzija 180 maraka. To je degradacija svijesti, podsvijesti, ljudskosti i svega. Ko to čuva Republiku Srpsku? Koji crni Mile i ostala ekipa, ostali Čubrilovići, Stevandići i svi veliki ljudi koji čuvaju Republiku Srpsku sa penzionerima i penzijom od 170 maraka do 370 maraka. Kakva je to laž? Ako uzmete minimalnu penziju od 180 maraka i podijelite na 30 dana, ta jedan penzioner, naše starije lice, o čijem položaju danas govorimo, šta ima? Ima 6 maraka.
Ajte vi, gospodo, sa 6 maraka. Pa koja je to svijest da jedan penzioner ima dnevno 6.000 maraka, dok sin Milorada Dodika ima 74.000 maraka dnevno? Dakle, 74.000 maraka dnevno preko Prointera svaki dan. To je 30 miliona. Da li mi svjesni o čemu mi govorimo? Jedan sin jednog političara koji čuva Republiku Srpsku, pa moram ponoviti, dnevno 74.000. Jedan penzioner dnevno 6 maraka. Ma kakva crna Republika Srpska sa takvim poređenjima i takvom situacijom? I sve odmah ova priča je izgubljena. Nema položaja s ovakvim penzijama. Sve ovdje mrtvo slovo na papiru. Ja postavljam pitanje, koliko ova košta strategija? Pa želim da kažem, dragi penzioneri koji ovo prate, da su ovakve strategije, su Republici Srpskoj ovakvi papiri plaćeni po 100, 200, 300 hiljada maraka. Neke strategije, neki papiri, na kraju se ništa ne implementira, ništa se ne uradi. Samo ispišete, ovo je spisak lijepih želja, ovo nema veze sa realnošću. Ja ne znam gdje zaista ljudi sa moje desne strane žive. Ja vas molim, evo, predlažem ovdje, ja prvi na to pristajem da plata narodnog poslanika bude od 180 do 300 maraka. Pa da mi, gospodo, preživljamo od 6 do 12 maraka dnevno. Pa da vidimo kako ćemo mi to da razumijemo. Taj puste foliranje, kamuflažu sa platom 2-3 hiljade maraka, pola ljudi su ovdje nije javilo za riječ, ne diskutuje, ni ništa ne govori. A nemojte da vrijeđamo jedni drugi ovdje. Ako uporedimo Republiku Srpsku, da je Republika Srpska jedno preduzeće, da je Republika Srpska jedna porodica, onda je ta porodica sa sve starijim stanovništvom, starijim ukućanima, bez podmatka, sa sve većim dugovanjima, sve manjim prihodima i bankom koja kuca na vrata. To je danas porodica koja zove Republika Srpska, ako stavimo u tom prenesenom značenju. A dragi ljudi, odakle idu penzije? Pa penzije idu iz privrede. A kakva nam je privreda? Nikakva. Nema privrede ovdje. 300, nema ni toliko, ni 300.000 radnika. Evo uzet ćemo da ima 300.000. 260.000 je penzionera. Povećao sam taj omjer. Pa to je omjer 1,15. To znači na jednog penzionera dolazi 1,1 radnik. To je mimo svega. U Srbiji omjer 1,14. U zemljima 1:3 treba da bude omjer. Treba da bude 3 radnika na jednog penzionera. To znači umjesto 300 radnika Republika Srpska bi trebalo da ima 900 radnika. Mi imamo 300.000. Ne 900.000, nego 300.000. Kako može 300.000 radnika da plati doprinose da je 260.000 penzionera? Ne može. Zato su penzioneri i penzije otišle na plaćanje iz budžeta. Zato što ne možemo da izdržimo ovaj sistem. I zato su nam ovakve penzije. Ova strategija, garantujem, danas potpisujem, ništa od ovog se ovdje neće sprovesti. Kada napravimo taj jedan trougao, gdje ima privreda, radnici, danas ja kao mlada osoba treba da privređujem i od mojih doprinosa idu penzije penzionerima. A šta će kad mladi ljudi ne radi, kad nema posla? Odakle će se davati penzije? Odakle i na koji način? Ako imate fond, gdje je ta Republika Srpska? Fond zdravstvenog osiguranja, koji je 2006. imao dug 250 miliona. Danas je dug pola milijarde fonda zdravstvenog osiguranja, penzionog fonda. Na koji način? Pola milijarde, sa 250 miliona na pola milijarde. Penzioni fond. Pola milijarde u kolapsu. I pričamo kako mi dajemo penzije, kako mi... I zaista sve ovo kada vidimo vrijeđa inteligenciju. Ma Crna Gora, neću s njom da poredim. Crna Gora penzije 550 maraka. Mi čuvamo Republiku Srpsku sa penzijom 350 maraka. Hrvatska 630 maraka. Ma sve su te zemlje do prije 10-15 godina bile s nama egal. Jednake. Pogledajte danas, da ne poredimo sa Slovenijom. Pa po čemu ti ljudi, šta su nešto pametniji od nas, pa bolje vode, šta? Po čemu, ne znam, neka Italija, Njemačka, Slovenija, bilo, Švajcarska mora biti bolja od nas? Mora, zato što je kriminal ovdje ovladao. Mora, zato što se za jedan tunel, direktor puteva Republike Srpske, za jedan tunel za rasvjetu dao 1 milion maraka. Za rasvjetu tunelu 1 milion maraka. 1 milion maraka. Prointer dnevno 74.000, godišnje 30 miliona. Pa smo ovdje stavili tačku. Znate kako nam se zove tačka? Naravno, važno. Kako je to zdravlje penzionera? Vrijeme. Govorit će o ime klubu. Kako je to zdravlje penzionera?
Ja se izvinjavam, ali mislim da ne možete govoriti u ime. A mogu, naravno, 10 minuta, možete... kako neću moći, molim vas, daj pusti, dogovorimo se ovdje. Jel nam dozvoljava? U redu, hvala. Dozvoljavam ja. Ču, ne mogu govoriti. Mada pričam koliko god hoću. Dakle, pričamo o zdravlju penzionera. Pa kako ćemo pričati o zdravlju ljudi kad plate zdravstvenih radnika su katastrofa? Pa i to sam razmišljao. Plata jednog hirurga, plata jednog doktora koji treba da se brine o penzionerima, o mladim, o svim ljudima koji trebaju zdravstvenu zaštitu. Hirurg koji radi noćne smjene, treću smjenu, 1800 sa dežurcima, sa čudima do 2000. 2000 čovjek periše, čovjek radi treću smjenu, čovjek radi reanimaciju. 3000 maraka, ljudi, ovdje gospoda sjedi za 3000. Nikakav učinak i donosi katastrofalne odluke. Jedan doktor do 2000, pa koga onda liječi? Ne može više čovjek ni se pomoći. I onda kažu, nema para da budu veće plate. Rekao ministar, vi ste govorili umjesto njega. Alen Šeranić, nema para. I to je 30 miliona. 30 miliona maraka je godišnje, kada bi se povećale plate u zdravstvu za 10%. 30 miliona, kaže, nema, u redu. Firma Prointer 30 miliona će uzeti ove godine tendera. Dakle, jedna firma će uzeti sve povećanje plata naših doktora. I nek znaju to doktori. I zato ne može biti bolje. Nema opcije, sve je pokradeno. Ja imam, meni je potpuno u redu, ali mi je žalosno gledati tragediju mog naroda i svih građana koji ovdje žive. Toliko tragedija i sramno da ne mogu vjerovati da smo umom pristali na takvo poniženje. 30 miliona. Da li znate, ja sam ovdje i računao i pisao, koliko je 74.000, koliko dnevno uzme ta firma, znate koliko je to penzija? Znate vi koliko je to penzija penzionera koji uzme jedna firma, jedan sin, a takvi sinova u ovoj zemlji ima pregršt. Rađaju se kao pečurki. Nećete vidjeti sina nekog političara da nešto nema. Neće vidjeti njihovu djecu, nećete vidjeti njihove ni roditelje koji trebaju penzije. Samo je narod ostavljen ovdje na cjedilu. I to je realno stanje. Da bi se penzije plaćale našim penzionerima, ljudi moraju plaćati doprinose. Doprinosi neplaćeni u zdravstvu su 130 miliona. Dakle, zdravstvo koje treba da liječi penzionere ne plaćaju za radnike doprinose. Zamislite morbidnost. Da jedan doktor sutra ne može da ode po svoje lijekove, da ode po svoj pregled, jer nisu plaćeni doprinosi. Znači, slušajte kako država se roni i pada. Tone. Tone država. Pa zato što naše institucije ne plaćaju doprinose. Ako jedna teta koja ima kiosk ne plati doprinos, ide u zatvor, katapult. Kad jedan mali trgovac, kafić, ne plati fiskalni račun, nema odmah, ma ide u zatvor 175 dana. A šta ćemo sa 130 miliona neplaćenih doprinosa u zdravstvu? Od 60 i nešto opština, preko 30 opština ne plaća doprinose. Dakle, naše lokalne zajednice ne plaćaju doprinose. Javna preduzeća ne plaćaju doprinose. Po tom osnovu, ako saberete samo javna preduzeća plus zdravstvene ustanove, to je preko 250 miliona neplaćenih doprinosa. To je 735.000 penzija naših penzionera. I onda im dođete i kažete, nema uslov da se povećaju. Kako nema? Kada je uzeto, pa znam se koji je apsurd da javne ustanove ne plaćaju doprinose. Pa kako ćete vi reći meni, nekom drugom preduzetniku, da on plati doprinose ako javne ustanove ne plaćaju doprinose? Pa kako da penzioneri imaju veće penzije ako se ne uplaćuju doprinosi, ako je zdravstveni fond, ako su zdravstvene institucije u kolapsu? Od 69 zdravstvenih ustanova samo 19 plaća doprinose. Ma dragi penzioneri, zaboravite dok ovi ljudi ovdje vode i kofol brane. Meni je žalosno što penzioneri gledaju RTS i ATV i nasjedaju na jadne priče o branjenju i odbrani Republike Srpske koja je degradirana. Nema mladi, stanovništvo je sve starije. Procenat starijeg stanovništva je enormno veliki, povećava se ovdje. Mladi ljudi odlaze. Danas jedan penzioner ne samo da ima problem penzije koja ga vrijeđa, ne samo da ima problem što me boli duša kad vidim, 1000 puta sam vidio, kad ode negdje na pregled kako penzionera šetaju, ko da je loptica. Ko da je lopca s onog tenisa, pa gore doli malo i tamo, pa se vrati kuć, pa opet dođe. Pa ko da on noge našao na putu. I znate što još boli penzionera? Što nema više svojih unučića koji su u kući.
Nema više svoje djece, nema sinova, nema kćeri. Oćo sve preko puta dalje, dok ovi brane Republiku Srpsku, ljudi žive u Sloveniji i drugim zemljama. Austriji, Njemačkoj. To je, nažalost, danas ovdje realnost. Što je ključno ovdje reći? Šta je rješenje ovog? Ova strategija ništa predvidjela nije. Ova strategija je tako bezvezna da je sramota reći. Spisak bezveznih želja. Meni je žalosno što i vi kao predlagač, ne znam vam ime, što vi kao predlagač, što većina predlagača, ljudi, predlagač treba biti autoritetan, ovdje imati neki autoritet, kad čovjek stane da priča, da se ovako, nema kod nas, to se zadubi u papiru ovdje, kao da prvi put vidjel tekst. Kao da ste prvi put, gospodo, vidjeli tekst. I vi, pola ljudi koja diskutuje. Ma čovjek koji predlaže ima da s argumentima to brani, da priča. A ja imam oči da ste prvi put vidjeli papir koji sam dali. Ne samo vi, pola je tako gore što diskutuje. Ministara i zamjenika ministara. Sve laža, paralaža. Ma ja prozvao ministra privrede, preduzim ljudi, ne znam ga niko prepoznat. Ma gospodin Čubrilović ga nije znao. Pola ja vas ovdje ne znam ni mena, kad se ne ističete ljudi. Kako će vas građani znati, kako ćete vi pomoći narodu, bolan? Sramota je ovo sve. Ono što je ključno, ovdje se ne poziva u ovoj strategiji na član 63. Da znate šta govori ovdje član 63? Kaže, obaveza plaćanja poreza i drugih dadžbina je opšta i utvrđuje se prema ekonomskoj snazi obaveznika. Pa što se niste pozvali u ovoj strategiji na član 63? Član Ustava, Ustav. Član 63 Ustava Republike Srpske lijepo kaže da plaćanje poreza dažbina zavisi od snage ekonomske obaveznika. Pa kakva je snaga penzionera? Nikakva. Ovdje treba, ono što je moj prijedlog suštinski ovdje, suštinski prijedlog, mora se utvrditi socijalni minimum za život. Kako će jedan penzioner sa penzijom od 170 maraka, ako je njegovi troškovi života mjesečno 700 maraka, gdje da nađe 600 maraka? A kakve su nam to plate, što se one ne povećaju? Mi samo ono što je najniže, kad treba da plate ljudi, to povećavate. Ono što je najmanje, od čega mi živimo, a to je potpuno u redu. Degradacija uma, svijesti, sve ste obezvrijedili. 20 godina uništavate. Ne mogu ja da jednako platim struju kao penzioner od 300 maraka. Meni primanja liježu 3000. Ja treba da platim 5 puta više. Ali ne taj penzioner. Daj, gdje je taj socijalni minimum? Gdje je član 63 Ustava? Gdje je duša? Gdje je svijest? Gdje je budućnost ove zemlje? Posjetio sam javne kuhinje, ne znam, degradacija, gospodo. Degradacija uma, svijesti, sve se obezvrijedili. Evo, pozivam vas, ajmo svi mozaik prijateljstva da posjetimo. Pa kad vidim 20 penzionera u Boriku, koji čekaju da im auto dođe grah, koji će je 7 dana, od javne kuhinje. To je realnost. I to je lažno čuvanje Republike Srpske. I zato ova strategija nema nikakvog smisla, jer ovo pola se neće ni primijeniti, a ovo su pola statistički podaci. Socijalni minimum ovdje mora da bude propisan. Vjerujem da će kroz diskusiju dalje javiti, pošto mi je isteklo vrijeme. Hvala vam. Još jednom, ja sam samo govorio tačno o jednom. Dakle, jedna firma, jednog sina, jednog političara, dnevno 74.000 maraka prometa. To kada prevedete je dnevno 211 penzija. Dakle, jedan sin dnevno ima 211 penzija penzionera i taj sin i njegov otac najviše čuvaju Republiku Srpsku. Dakle, ovdje nije važno pojedinačno, nego ljudi koji su nosioci sistemske katastrofe u ovoj zemlji. To je 6.000 penzija mjesečno. To je 26.000 penzija godišnje koji uzme jedan sin jednog čovjeka koji vodi Republiku Srpsku i sva ova čudesa. Ako ćete samo reći, ja se moram vas prekinuti, možete reći samo kome replicirate i možete reći na što se odnosi mogu, vaša replika. Mogu, ako mi obećavate da ćete vratiti moje vrijeme. Nećete, jel? Što me onda prekidate? Imate pravo. Pa gdje se stekne to pravo? Svako malo prekidate. Kako je to pravo? Spomenuo me i Vukanović, spomenuo me i Stanić i prije tog opet Vukanović. Tri puta sam spomenut. I nemojte me prekidati, misao mi uzimate i onda nema kontinuitet ova priča. 26.000 penzija uzma jedan čovjek, jedan sin. Pa kad sve to nadovezete, samo od jedne firme, i onda kažemo kako nema penzija.
1 milion maraka izvojeno na vilu za Jahor. Da gospoda ide malo gore da zimuje. 1 milion. 1 milion je 3000 penzija. Normalno da neće biti za penzije. Normalno da je penzija 100 maraka, 200 maraka, 300 maraka. Javna preduzeća i zdravstvene ustanove nisu platile 250 miliona doprinosa. Ti doprinosi idu za penzije. To je 735.000 penzija. Naravno da neće biti. Ako uzmete jedan najplastičniji primjer, jedan penzioner živi u kući, u stanu, 50-60 kvadrata, da plati grijanje 100 maraka, da plati struju 50 maraka, gori minimalno, da plati čistoću 30 maraka, da plati vodu, kanalizaciju, struju, ostalo je onek doda se još 30-40 maraka. 20 maraka pretplate televizija, nešto bar da čovjek gleda da, kao penzioner. 50 maraka da uzmete za lijekove. Tu dođe blizu 250 maraka. Njemu ostane još 90 maraka za hranu. 90 maraka da kupi neku vodu. Da ode do prodavnice. Da ne do Bog uspije otići na kafu. Hajde vi živite sa 350 maraka. Sa 370 maraka. Sa 200 maraka. Sa 180 maraka. I zato me nemate pravo prekidati. Govorim o činjenicama i realnosti. Jedan penzioner u Banja Luci koji sad plaća na pomijen skuplje i grijanje i vodu i sve. Sve je skuplje. Samo standard ostao isti i ne promijenio. Ovo je sva banalnost stvari u kojim živimo i naše realnosti. I zato od ove strategije ne može biti ništa. Imao sam izazov sa ministrom unutrašnjih poslova, sad s vama, gospodine Žunić. Ja vas molim. Meni je to toliko lijepo, ja prosto uživam u tom. Vi i ja, sve što hoćete, ja ću potpisati. Odemo u firme koje je moj otac imao, a prodao zato što ste najali na nas, pa ako možete priklali da ne postojimo. E, toliko nas volite. Ja vas molim lijepo, evo, potpuno opušteno, smireno, lagano, idemo da vidimo te milione koja pokrala porodica Stanivuković. Ja vas molim, samo sekund, ja vas molim, ajmo uhapsiti sve što ne valja. Ako su moji radnici ili bilo čiji prijavljene 4 sata, pa to je zakon o radu dozvolio. Čovjek koji radi 4 sata je prijavljen na 4 sata. Čovjek koji radi 8 sati je prijavljen na 8 sati. Praonica koju sam imao i prodao je poslovala najnormalnije. Ljudi bili zadovoljni, radili, danas je teško naći radnika na autopravoni kao svagdje, ko je radio zna o čemu priča. Dajte, molim vas, ja sam rekao, dragi ministre, svakom ovdje poslanicima, dajte, molim, pa vi, slušajte, kad dođem u poziciju da radim posao, ja ću hapsiti ubce, kriminalce i neću blebetat ko vi. Bez da pričam, dajte, vi ste izvršna vlast, zakonodavna, sudska, imate sve te ljude, ste vi poslali, nisam ih ja poslao. Dajte, molim vas, uhapsite ono što ne valja. Pa vi mislite da moj otac ima jedan fenin koji ne valja? Pa ljudi, mi bili u Alcatrazu, mi bili na Golom otoku, kakav tunjce, za nas nisu tunjce, gdje vi nas mjesta? Ali nemate osnova, pošteno do zla Boga, do kraja, ja sam na to ponosan. Moj otac i moji pradjeda su preduzetnici ljudi, pa ona za 100 godina moja porodica je preduzetnička. Banja Lučka, sa sve strane, sa majčine, bakine, sa svih strana iz Banja Luke. Ja sam na to ponosan. Dajte, molim vas, jednom dokažite, dajte dokaze. Molim. Dajte, molim vas. Ja hoću, evo, ja sam spreman, evo, pozivam sve ljudi, idemo jednoj mojoj kući, idemo firmi, idemo autima, što god hoćete, ljudi. Uzeti, snimat, kod mene se kući ljudi fotografišu, nema kapije, nema nadzornih kamera, otvorena vrata, dođite, ljudi. Slobodna porodica, ovako hodam gradom. Pa neko vi, ne krijem ruke, ne krijem ništa. Pa čekajte, molim vas. Hoćete da čitamo malo, pogledajte, ovo je Kapital kojeg izuzetno cijenim, poslovni portal. Cvijanovića službena auta pere u Laktašima. Jel, bliže u Laktašima nego u Banja Luci. Nešić na osvjetljenje nadzor jednog tunela baca milione. Narodna skupština Republike Srpske kupuje automobile 500.000. Vijeće ovdje ima plate za pola. Nemoj više, molim vas. Opominjem. Vi ste potpuno izgubili kompas. Idemo dalje. Puger postao šef Kočavića, čovjek ne zna pisat. Obaveze privrede premašila 17 milijardi. Planiraju gubitak od 13 miliona i zapošljavaju nove radnike u Gacko. Pa ljudi, ovo ne možete vjerovati. Pa ljudi, ovo ko komedija, ovo ko top lista, nadrealista. Ma gdje vi živite? Dušta Šolaja kad se javi, meni padne odmah kapak jedan i drugi. Uvijek zna reći pravu riječ, ali u pogrešno vrijeme. Bez veze se javljate, nemojte, molim vas, vrijeđati ovo. Vukanović, ja pričam o platama. Hvala. Ono što ima potpuno... Hvala. Postoje ovdje neka nepisana pravila koja mi treba da poštujemo. A prosto zdravom logikom ne vidim razlog da ih poštujemo. Ne spominjte nekog ko nije u sali. Gdje to piše?
Zašto su uvijek ljudi? Gospodine Stanojković piše to u poslovniku Narodne skupštine. Moramo Gdje? Svi da... Pa piše. Pa ja vas molim, evo, ja nisam to vidio nikad. Pa evo, poslije... Evo, molim vas, sad ja, dok ja pričam... Vam to reći, nema smisla da vam sad to govorim. Ja bih volio, evo, možete to. Ja se izvinjavam, evo, diskutovat ću. Ja sam čitao, jer se stalno pozivao nešto nepisano, ja to nigdje vidio nisam, da ne smijete ne smije se iznositi privatne stvari o tuđim životima, ali da ja ne smijem govoriti o ljudima koji obavljaju, dakle, ja mogu o Miloradu Dodiku, Željke Cvijanović, nekom ministru, ali nema Alena Šeranića. Sad ja ne smijem njega da spomenem, na primjer, zato što čovjek, on je javna osoba, nosioc određene pojave, određene funkcije. Sad ja trebam, mi molim vas, Alene, gospodine, da li ste malo došli, ja bi vama nešto rekao. I sad on dođe da ja pričam o njim. Taj pustite te stvari. Dakle, ako je tačka dnevno, na dnevnom redu, o stvarima, nosioci javnih funkcija. Pa neko nekog ubio, pa ja ne smijem ubicu dok on mene dođe ovo spomenuti. Kriminalce ne smijem, korumpiranu osobu ne smijem. Ministra ne smijem spomenuti. Mante me tih nekih nepisanih pravila. Sa druge strane, što se vi dogovorite na kolegiju, to je isto stvar vašeg dogovora. Da li se vi dogovorite da mi budemo malo cicemace, manje pričamo, manje diskutujemo, to je vaša stvar, ja na to neću pristati. Ma pravo da kažem što mi je na srcu. Narod mi izabrao. Šta se dogovorio na kolegu, ko se dogovarao, ko predstavlja i da li smo svi saglasni svim ljudima koji nas predstavljaju, to već neki drugi par opanaka. Ma pravo da diskutujemo ovdje. Narod me birao da govorim, da me neko učutkuje, da je ovo stvar da brzo skupština završi. Što neće biti majske skupštine, ja mislim da je pravi razlog da nam baš i materijal nije mnogo spreman. A ne zato što mi ovu skupštinu nećemo završiti. Evo odmah idemo zakazati 10 dana koliko nam treba. Ima pravo da radimo, da diskutujemo. Kogod hoće da priča, ima pravo da priča. Ali osjetim indirektno, normalno imam bar toliki koeficijent inteligencije, na što se pojedine diskusije raži narodnih poslanika ovdje odnose. Kostadine, što se mene tiče, uvaženi poslanik, možemo diskutovati o čemu god hoćete. Vaše diskusije su najčešće neprimjerene. Ako uzmemo stenogram svega što ste vi diskutovali, samo ste replicirali meni, Vukanoviću ili Opara Staniću. Nikad se vi niste javili za sobstvenu diskusiju. To je doprinesete ovoj skupštini. Što ja ne mogu da govorim o Stevandiću? Ili o vašoj pojavi? Ljudi koji prijeđu iz jedne u drugu stranku da bi dobili neku ličnu korist i vršili zapošljavanje. Pa što je to u poštama Republike Srpske koje vodi Ujedinjena Srpska? Pa čovjek na čovjeku sjedi, 7 portira ima. Ljudi minju 6 smjena da bi se izmijenili koliko ih je da budu na šalteru. Pa to je pojava kunišla. Pa koliko Hvala. Je u pošte utajile poreza? Hvala. Pa ću malo o tom... Nema ovdje ljudskih prava ako nema prava na život. To je osnovni postulat na kojem svaki narodni poslanik ovdje treba, mora, imperativ da započinje današnju diskusiju. Ovo nikakve veze nema sa ombudsmenom. Vi to ne možete da zaustavite. To je jedna pojava čitavog sistema i društva koje se osipa, ubistva. Srđan Knežević, Nikola Koljević, Vlado Jerotić, Zoran Jeftinić, Boban Blagojević, Ljubiša Savić, Risto Jugović, Željko Marković, Slaviša Krunić, Milan Josipović, David Dragičević, Nikola Đurović, Jovan Arbutina, Milan Vukelić, Milan Josipović, Zoran Cvjetić, Joze Leutar i tako dalje, i tako dalje na desetine i stotine ubistava koja nisu rasvjetljena, o kojima se sve manje govori, koja se zataškavaju. Ako nemamo prava na život, nema nikakvih ljudskih i bilo čijih dječjih prava. To je suštinska misa. Gdje su ovi ljudi ubijeni? Zbog čega ne znamo? Ko neće se saznati? Nećete da saznate. Znate šta je frapantno? Srđan Knežević, Ljubiša Savić, Risto Jugo i Željko Marković su bili policajci u to vrijeme koji su htjeli da rješavaju zločine i ubistva, pa su i svoje službe otpušteni i ubijeni.
Prošlo je 10, 12, 15 godina šuti se. Razgovarao sam sa ljudima iz tog vremena koji su bili i koji znaju te okolnosti, koji imaju dokumente, koji su upoznati sa tim. I znate šta kažu, na primjer, slučaj David Dragičević? Vrlo jasno kaže, uz malo truda treba 10 dana da se riješi slučaj. Ako se malo potrudimo, 5 dana. Godinu i 3 mjeseca za momka koji je nestao u samom centru Banja Luki. Milan Vukelić. Nikad nije otkriveno koji ga je broj posljednji put zvao prije nego što je auto eksplodiralo. Ovako se može otkriti. Decenija prođe, ne zna se ko je Milana Vukelića ubio. Čovjeka koji nije dao da kriminalci i lopovi iz Zavoda za izgradnju, iz gradske uprave, na čelu s gradonačelnikom tada, uzmu preko 5 miliona više u parku Petar Koč. Nije dao, bio je pošten, mrtav je. Ko je sljedeći? Šta je sa Slavišom Krunićem? Nema ovdje ubistva većeg bez države, bez vrha. Ljudi koji se osnovano sumnja da su krivi za ubistvo bivših policajaca iz svih slučajeva, danas su i dalje u MUP-u i Ministarstvu unutrašnjih poslova na visokim pozicijama. O tim imenima ćemo korak po korak. Ne treba sve odjedno. Zašto se to ovdje ne govori? Kao ne zna se za Milan Vukelić. Nikola Đurović. Ovdje sam donosio fotografije. I sada ću, ali nove fotografije. Zna se da dijete nije onaj čovjek koji se tereti i pregazio. Jasno su slike, pogledajte. Vazdušni jastuci u kojima je krv lažna stavljena. Mjesec dana nakon što je ubijen u saobraćajnoj nesreći, istraga nije pokrenuta. Ko je kriv? Niko. Zašto se ne radi i zašto se čuti? Vazdušni jastuci sa lažnom krvlju, umrljani. Da li je i tad obdukciju radio Željko Karan? Jest. Pogledajte. Pogledajte ovdje, jasno se vidi. Krv koja je starija je krv smeđe boje, nova svježa krv je crvene. Imate jasne datume 3 mjeseca poslije fotografija. Jadni otac se pretvorio u svjedoka, pretvorio se u istražioca, tužioca, ubijenog, mrtvog, živog, sve je postao zato što institucija nema. I vi pričate o nekom sistemu, sram da vas bude. Sutra vi možete biti pregažen, sutra mogu ja biti ko fol pregažen. Svako može biti pregažen. I to je jedina istina. Pogledajte tablica na autu. Stavljene nisu oštećene. Lažna tablica poslije je postavljena. Ovdje pogledajte kako je. Sve je lako. Evo, uzmite, gledajte, nek javnost vidi. Razgovaram s tim ocem i neću da krijem. Zato što sam ja njegov prijatelj. Zato što je on građanin ovog grada. Zato što njegov sin danas treba imati djecu. Treba imati porodicu. I sve dokaz idu da je tada bio u toj nesreći Čađo ministar. Koji je dio ovog sistema i sjedio tu gdje sjedi Lukač. I o tom se šuti. Onda imate jasne naznake da su bandere gdje je bio saobraćaj nesreća imali crveni lak. A tad je taj ministar imao taj auto koji je sklonjen sa te nesreće. Nenad, koji kao zator ili treba da bude i kao izazvao tu nesreću, je čovjek koji nije imao taj auto. A u automobilu u kojem se dogodila nesreća, znate šta je izvađeno iz tog auta? Znate li šta? Izvađeni su oni rotaciona čudesa. Jer je to bilo auto i taj Audi i taj crveni auto, a crveni auto bio privatni, ali auto sa rotacijama unutra je bio za službe Vlade Republike Srpske. Imaju svi dokumenti, ali polako. Ja se ne žurim da iznosim, ali vas provociram da o tom progovorite. Svi vi, od Žunića, Mazalci i tako dalje, kad pričate o bilo čemu, vi ste dio sistema, vi treba da pokrećete ova pitanja. Draško Stanivuković i vjerujem ljudi ovdje sa mnom, kad budemo tu sjedili, ovakvi slučajevi biti neće. Gdje su ovi ljudi i šta je s ovim ljudima? Vas ove fotografije ne bole. I zato smatram da ova skupština ima svu bezdušnost
i sve foliranje o kojem danas ovdje ko fol slušamo. Ovo je naša ovdje ne politika. Ovo postaje ombudsmenu uvaženi. Ovo nema veze s vama, ne možete vi ko nije ovo riješiti. Ovo postaje naša samoodbrana. Samoodbrana da živimo i preživimo. Pogledajte kakav je sistem. Poslije ove diskusije, mene će sresti na desetine ljudi, a i vi me neki srećujete na hodniku i kažete, šut, Bog ti dao, dobronamjerni. Nema ni teb glave, mladiću. Nema ni teb života, budeš pričao. Pa mi to kaže rođena majka. Pa mi kaže otac. Pa kad sam otišao na sahranu Krunića, pa na 7 dana, isto mi to ljudi govore. Zbog čega? Zato što govorim istinu. Je li moguće da je u MUP-u danas ljudi koji su saučesnici u ubistvima, koji zataškavaju? To je realnost. Da li vas te riječi bole? Ljudi, svi ostalo je apsurd. Treba da odem u MUP kod Bandića, koji kaže istuću te, pretuću te, pa ću reći za spavoni stepence. I ko fol, kvazi, izmišljeni disciplinski postupak. Ombudsmenu, ne možete ni vi puno tu, možete preporuku, možete pisati. Ali od pisanja, nažalost, mi nemamo ništa. Svaka vam čast na ovom izvještaju. Vi radite svoj posao. Ali institucije i sistem nas ne štite. I evo tamo zamjenice iz Ministarstva unutrašnjih poslova, ne možete ni vi mnogo. Jer ako bi vi progovorili sve što znate, i vi ne bili živi. Kao što uradio Milan Vukelić. Kao što su radili mnogi ljudi koji su progovorili, policajci, ko progovori glava mode. Kad će više taj sistem ljudi koji govore da im se prijeti? Da više ne postoje? Nema za mene ljudskih prava ako nemam pravo na život. Ako nemam pravo na govor, da li vi znate koji sjedite tu, alo, samohrane majke su otpuštene s posla, premještene zato što su bile na nekom protestu. Gospodine Žunić, je li to istina? Jeste. Alen Šeranić je potpisao, nemam ništa protiv čovjeka. Morao je da bi ostao na tom mjestu. Čovjek vjerojatno ima dobro srce, ima djecu. Ali morate nekad sklon glavu. Možda sam ja budala što to ne radim. Ne krivim ja ni vas, Žunić, morate i vi tako. Ali žalost se možemo s jednom dogovoriti da ne moramo tako, da svi zajedno veslamo u drugom pravcu, ljudi moji. Da veslamo u drugom pravcu. Govorite u ime kluba? Naravno. Izvolite. Da veslamo u drugom pravcu. Zašto smo pristali tako? Da li znate, ministre Alenu Šeraniću, znam da ste potpisali za tu majku. Znam još 2-3 osobe koje su to morale potpisati. Mogu vam sad nešto? Ako kažete da to nije istina, znate šta ću raditi? Pokazat ću audio snimak. Čovjeka koji je morao potpisati premještanje majke i rekao audio snimku, morao sam Stani Vukoviću, mene rekao, a ja snimio. Ali nisam htio još objaviti. Samo da neko ustane ovdje kaže da to nije tako. A imam audio snimak 100%. Čak i video snimak. Jer sam išao do te mjere da dokažem dokle idete. To su samohrane majke koje rađaju. Pronatalitetna politika, demografska politika. Svatate vi to. I premještene su. Gdje je sloboda? Gdje su ljudska prava? Vi to znate u vašem izvještaju o tom. Te majke danas plaču. Ta djeca ne znaju šta će. Uvaženi ministri, kad ne budete dio sistema, nažalost, sutra to mogu biti vaša djeca, vaše majke. Krug se vrti. Ako sistem ne popravimo, svi smo žrtve. Nije važno kojim redoslijedom. Milan Vukelić je bio 17. Krunić 25. Ko je 26. Sistem je surov. Nemojte olako pristajati da budete na taj način dio tog sistema. Moj stric se borio za ovu zemlju. Ja nosim njegovo ime. Otud kogod da ne shvata zašto se ja ovim bavim, jer sam ja za vas neshvatljiva pojava. Vid mladić, njegova porodica bogata, vid njemu ništa ne treba, vid odrekao se plate, ne treba ništa. I što on priča? Pa viši cilj. Moj stric je dao život za ideale koji se vi pretvorili u javne tendere, javne nabavke, kriminal, korupciju i nepotizam i za vaše sinove. Pa ne može to tako. I baš vam ja pričam kojim ne treba ništa. Zato što želim da bude bolje. To je potpuno jedina ovdje istina. Dijaliza, ombudsmen uvaženi. Bavit ćemo se zajedno s tim. Znam da ćete biti podrška u tom. Jer vas cijenim.
Dijaliza, evo ministra. A znate i vi da se krade na dijalizi. Ne mogu da vjerujem da jedna dijaliza kod nas 200 maraka, u Srbiji 130 maraka. Uzme 70. Frezenius, ma šta me briga? Škrbić, briga me, ne može. Druškane, ne može. Ne može da ima sat od 50.000 maraka da neko ima penziju dnevno 6 maraka. Alo, nema tog. Mora li neko reći? Ako ćemo li ministar zajedno, znam da znam, ajmo stati u kraj dijalizi. Koliko uzeo Škrbić, koliko su uzeli? Milione u redu. Namjerno govorimo o imenima. Imam podatke, dokumente, samo odlučujem kada ću koji prenijeti ovdje. Pa dijaliza, to sad se uzelo na stotine miliona. Znate šta imam ombudsmenu? Neću vam sad daći kroz 5 dana. Znate šta imam? Da su 10 pacijenata, imam imenom i prezimenom, stavljeni na dijalizu, a nije im trebala. I uništeno im zdravlje. Dostavči vama i... Ljudi su na dijalizi, a ne trebaju dijalizu, pa ih prikopčalo, pumpalo krv samo da bi pare uzele. Neko se bogati na bolesnom stanovništvu. Tačno. Vjerujte, istina, imam dokumente, imam papire tih ljudi. Pa ja se ozbiljno bavim ovim poslom. Nemojte se čuditi. Uvažena Nataša Radulović, nema potrebe se čuditi. Ovo je istina sve. Jel ne vjerujete da je istina? Ne vjerujete? A šta ako vam dostavim papir? Pa evo dokument, evo fotografija. Evo imamo ovdje, evo dosta ćemo javno po skupštini, bar za jednog čovjeka. Evo imamo ovdje papir. Danas to tako izgleda. Vi ovdje govorite o pravu na pristup informacijama. Kakve crne informacije? Aerodrom Republike Srpske, Elektroprivreda, ne dostavljaju financijski izvještaje. Ne dostavljaju tendere na koji način. Pa ne možete pola informacija pristupa ovdje. Ovdje ne postoji sistem. Znate šta ja znam? Da u dubini svako od vas ko me sluša i vi tamo, vi kažete upravo je. Koliko vas samo mene sretne kaže, ali ne smijemo mi. Ali moramo se jednom odlužiti da smijemo. Vjerujte, kad vam imamo priliku da vam budem rukovodeći, rekao, hapsite rate, budite najbolji. Znate šta vam ja, Alene, rekao? On rekao, bradi, otkidaj dijalizu, ne daj da ik uzme Marku. Ma ne daj da ik uzme na jednom lijeku. Ma ne daj, molim te. Ja bi ti bio partner. Ovi što te vode nisu partner što si za tebe. Znam, zato ne možeš. A pokušaš malo, i to je mudra politika, malo kroz sistem popraviti koliko se može. Ja sam to osjetio u razgovoru s nekoliko vas. Ma gore divnih ljudi među vama, koji pokušavate skroz nakaradni sistem, bar malo ako se u sistem popraviti. Ali naravno ima i oni koji nimalo ne cijenim. Doprinos se ne uplaćuju. I o tom se ovdje pričao. Fond zdravstvenog osiguranja, javne ustanove, to je sve na milione dužno. Trg, Krajine. Šta ćemo sa lažnim hapšenjem? Znam da ima u tom izvještaju. A narod se ko stoku hapsili na trgu. Zato što misle drugačije. Zato što su svoj stav rekli. Narodnog poslanika i narodne poslanike se tamo hapsili. O, gdje je tu sistem bolan? Kakav crni sistem? Institucije. Hapsite svoj narod koji slobodno misli, koji slobodno govori. Majke premještate. Mrtvu djecu tjeramo iz zemlje. Kako će biti čovjek kad ne zna koga je ubio? Ne može biti ni spokojan ni miran. Roditelji mu ne mogu doći kući da ga sahrane. Da li ste vi svjesni da svako od nas to može biti? Ne Petrović, Pavlović, neko. Da li da ja budem sutra kad ja dođem da ja vas tako srga? Neću. Nije to ljudski. MUP niti je podnio izvještaj o tom, niti je bilo što rekao. Znam ste tu bahatost za trg što je bilo. Bandić. Nije važan kao Bandić, nego isto nosioc degradirane pojave u ovom društvu. Elektroprivreda. Puger. Nemoj o njemu govoriti, opasan lik, šverca ovako, onako hoću reći. Čovjek direktor neke tamo dijela u Borkovićima iz Elektroprivrede. To nam je kadar. Čovjek ima 4 razreda osnovne, ne zna se potpisati, imam i fotografiju njegovog potpisa. 8, eto, đavlu, a mnogo, mnogo li 8. Mazalce, vi se smijete na to, nije si smiješan, ali ne znam čovjek šta više. 8 razreda, direktor, to je vaš kadar. Švercovo ima, znate li vi za to ombudsman, evo pišite. Hoćete li vi stat ljudi, ili vama to normalno, hoćemo stat toj pojavi. Nemam ja pojma ko je Puger, sutra ga mogu sresti i magnu, čao. Ne bitan je on. Ne znam kako zove Kremenović. Njemu je brat valjda i odbornik, sad sam sjetio kako pričam, pa se sjetim. Sam ste vi te degradacije. Pa novi nam je kadar, čovjek koji je Farmeland opustošio, pa nam je opet u Elektroprivredu. Šta vi radite, ljudi?
Svi koji šutimo saučesnici. Ako ja znam nešto o ubistvu, šutim, ja sam saučesnik. Ako znam sve ove pojave, vi šutite i dižete ruku, zato pa saučesnici. To je meni logično. Zato vas molim, ajmo ustat, ajmo se probuditi. Ovo je jedina istina što priča. Ja za drugu ne znam. Porcamo se za nezaposlene majke. Ombudsmenu isto to da se vidi. Pa zamislite to. Majka koja je rodila 5. decembra može da dobije 405 maraka, a majka koja se porodila prije 5. decembra nije mogla da dobije svoj dodatak. Znate zašto? Zato što je njeno dijete rođeno prije zakona. Zakon kaže da svaka nezaposlena majka koja ima dijete mlađe od godinu dana može dobiti svoj dodatak. Pa šta fali što je zakon stupio 5. decembra u redu? Majka se porodila u septembru, dijete ima 3 mjeseca. Pa ne traži ona za 3 mjeseca. Traži za onih još, koliko je ostalo do 12, još 9 mjeseci. I nije dobila. Poslanici, vi ste tada digli ruke, znam koji se sjedili, koji se diskutovali. I rekli to u redu. I onda dođe predsjednica, kaže, sam i u kuću, počeš da i ti dobiješ taj dodatak. Ma ne tražim ja za sebe. Počeš da krenemo od rata, ma ne tražim da se traži retroaktivno i unazad. Nego dajte, ako je dijete za vrijeme stupanja zakona, ima 11 mjeseci. Ne treba za 11, treba za taj mjesec što ostalo. I nije dobilo. I čuti, eto svih ljudskih prava. Eto svih pojava koji su ovdje dešava. Direktorica, Vesna Banjac. Evo taj slučaj. Smijenjena, što pojma nema. Ministar, tad ste vi, Alen, bili u 3 ministarstva pa se to potpisali. Ne znate, žena dobra je. Radila svoj posao. Pričam o njoj, ona je simbol svih direktora koji su radili svoj posao, smijenjeni bez veze. Evo, zna i time Vesna Banjac. Radila sjajno posao. Znate čiji je bio kadar SNSD, ja kažem sjajna. Ovaj čovjek, ne znam, sjajan se čovjek. Ja sam to vidio na vam. Alena i s vama kad pričam vidim uljudnost. Nemam ja niš protiv vas, naprotiv. A ste morali to potpisati, ne znate ženu. Žena je smijenjena ko fol. Laža para laža da se drugi direktor postavio. Zašto ona više nije odgovarala? I znam ko će biti direktor. Je li tako? Znamo ko će biti. I znam što me gledate. I danas to tako izgleda. Smijenjena, radila svoj posao. Ma to su sve uništeni ljudski životi. Zbog tog se iz ove zemlje odlazi. Zbog tog nas je sve manje. A nemojte reći da sam ja jedini ovdje sa Vukanovićem, Trivićkom, Stanićem i nas nekolicina Krunić, koji ovdje, kao samo mi želimo dobro. Ja, nije to tako. Vrijeme. Ali dajte i vi recite. Vrijeme. Pozicijo, ja vas pozivam da se uključite u ovu diskusiju, da ne utihnete, znate ono kaže utihnuli koji jaganjci, nego da diskutujete, jer pogledajte, osmen uvaženi, a u vašem izvještaju se to nalazi. Osnovna škola, Aleksa Šantić. Lijepo ste vi to opisali. I u vašem izvještaju se govori o kršenju ljudskih prava, o konkursu koji je van serijski, van normalan, abnormalan, u kojem je zaposlena osoba sa prosjekom 6, naspram osobe za 9,6 prosjekom i uslov je bio da se da dokument da imate radno iskustvo, je li tako? E ovdje to piše. A to je gospodin Čubrilović uradio. Predsjednik Skupštine Republike Srpske je svoju rodicu stavio na to mjesto. A zamislite vi to i danas taj čovjek vodi Skupštinu Republike Srpske, vi ispred njega svoj izvještaj dajete, ja diskutujem. Zamislite vi te apsurdnosti. Dakle, čovjek koji klepeta Čekićem, koji ovdje treba da vodi red, koji treba da bude primjer u svakom smislu poštenja, čestitosti, zapošljavanja, svega, a on je nosioc pojave koju ste vi opisali ovdje na 25. stranici. A sami ste vi apsurda. Evo, potpredsjedniče, često me prekidate, hoćete vi reći za ovo išto? Evo, Aleksa, hoće li gospodin Žunić, Mazalca, ajde sad ustanite, molim vas, ja vas pozivam. Taj res, evo, tu je Čubrilović i njegovi predstavnici, čovjek je zaposlio to, to je jasno. Dalje da ne pričamo, mogli koliko god hoćete. Ti stečene diplome, da li je kršenje ljudskih prava što u Banja Luci danas ljudi nemaju vodu? Imate naselje, potok, ljudi nemaju vodu. Je li to kršenje ljudskih prava? Ljudi nemaju iz čega da piju. Nemaju vode. A zato gospoda imaju vilu na Jahorni od 1 milion. Naselje Potok, pa nedavno naselje Čokorska polja, pa 30% teritorija Banja Luke nema vodosnadbijevanja. A pogledajte koliko je, pogotovo sad poslije poplava. Imamo vode i pritoka i jezera i svega. Dajte, molim vas. Je li to kršenje ljudskih prava? Hoće li mi iko odgovoriti na sva ova pitanja? Ljudi, stvarno ste utihnuli.
kapitulacija vaša, idem odbran, pa makar me napad lično. Ja pričam o suštinskim pojavama u ovom društvu. Porodica Vulić, uništena. Evo ovdje 12 koraka. Grand Trade, sino, pogledajte zgrade kolika. Uzeli privatno zemljište. Stari hrast, star 260 godina, odsekli sva drveća, ne bi li čovjek napravio privatni kapital. 15 metara od Skupštine Republike Srpske. I vi kažete, mi branimo institucije, mi čuvari, mi smo, ma mi patriote, mi. Molim vas, ja vas pozivam sada, iko kaže, samo šutite. Ovo je kapitulacija, nema vas. Utihnuli ste. Predao sam, ne mogu da uđem u Skupštinu grada Banja Luka, kao narodni poslanik. Sramota je da ne mogu da uđem u Skupštinu grada, a po poslovniku i ovom i onom imam pravo. Čuvaju me stražari, mene. Hvala. Kršenje ljudskih prava. Neusklađenost plata. Taj dio nije obrađen, o tom sam govorio. Plate u državnim institucijama. Topli obrok, regres, uračunatu platu. U privatnom sektoru na platu. Vidljiv, jasan, prikazan. Ako su dva sektora, privatni i državni, po ustavu ne smiju biti različito oporezovani. Što znači da osoba koja čisti, evo, na primjer, država Skupštine Republike Srpske, ima minimalnu platu 500 maraka. U tu platu je 500 maraka uračunat topli obrok, regrese. Privatnik kada zapošljava po zakonu o radu i zakonu o platama u javnim ustanovama, u privatnom sektoru plata plus topli obrok. Dakle, nisu jednako tretirani radnici, što je kršenje ljudskih prava, i nisu jednako tretirani privatni poslodavci sa javnim ustanovama. To je kršenje ljudskih prava. Ono što je fokus moje diskusije jeste u tome da čistačica ili neki radnik bolje uslove ima u privatnom, naravno da nema po plati, ali pričam kada bile jednake plate zbog toplog obroka i regresa. Ja sam govorio da to nije ustavna odluka. To treba preispitati. Zakon o platama i zakon o radu jedan drugog poništavaju u tom dijelu. A trebali da budu usklađeni. To je kršenje ljudskih prava. Nisam stigao završiti po poslovniku. Tražio sam kao poslanik koji živi i dobio podršku na teritoriji Banja Luke da prisustvujem Skupštini grada Banja Luka. Kao posmatrač. Da dođem, da slušam o čemu se diskutuje. Oba puta su me čekali stražari, čuvari, obezbeđenje. Novinari prolaze, odbornici prolaze, svi drugi. Meni policija ne dozvoljava da uđe. Da budem njeni posmatrač. Po poslovniku je to omogućeno i dozvoljeno. Time dignitet Skupštine Republike Srpske, vi to tako ne gledate, obezvrijeđen. Postavljam pitanje. Više nemam ni replika, ni krivih navoda, ničeg, sve sam ispucao. Poslije mene vidim, niko se ne javlja. Tajac. Kapitulirala pozicija. Žunić i Šolaje, Mazalce, zašto ne diskutujete o ubistvima, o kriminalu i korupciji? Sad nemate odgovor. Hajte, molim vas, ja želim da vas probudim, ali ne ide. Kapitulacija, potop, Nojeva barka ovdje. Ne, građani znaju da riječ niste rekli. Ističem vrijeme. Evo Žunić, sad ne mogu ja reći. Drago. Hvala. Član 140 stav 1 stav 2. U obraćanju, a jasno, ne treba čovjek biti puno pametan da sabere 1 i 2. Ključna rečenica koja je ovdje rečena, koja je vrlo opasna. A namjerno sam se javio da budem prije kolege Igora Žunića, ali vrlo opasna rečenica. On je rekao da sam glumac, to me ne interesuje, da sam ovakav onaka budala i to ništa, sve u redu. Ali ključna rečenica, i molim vas da vam objasnite, ide do te mjere taj momak, mladić, taj glumac, misleći na mene, da se izloži opasnosti. Ja bi tu stavio tačku. To je po meni vrlo, vrlo jaka rečenica. Dolazi sa strane vladajućih vlasti. Ja sam danas govorio o nerasvjetljenim ubistvima. Govorio sam o pojavama u društvu koje su vrlo štetne, o kriminalu i korupciji, o ljudima koji su trebali biti s nama danas živi, a nisu. Ja govorim o pojavama, vi govorite o meni, to je suštinska razlika među mene i vas.
Mene interesuju pojave privatno, kakav ste vi, šta imate, imate li stanove, nemate li, kupujete li, prodajete li. To mene ne interesuje. Dogod to ne dira javni interes. Vi kažete da ja idem do te mjere, molim vas odgovorite, da se izložim opasnosti. Kakvoj opasnosti, od koga i od čega? Kakva je to opasnost? Ako ja govorim čega je to opasnost? Kako se može neko igrati sudbina? Pa vi kreirate kao vlast sudbine ovog naroda. Ja se ne igram tih sudbina. Ja nisam režirao ubistvo Đurovića, Dragičevića. Nemam ingerencije da sprovodim to. Vaše ministarstvo unutrašnjih poslova. Vi ste šef najvećeg poslaničkog kluba i svaka vam čast na to. Vi ste dio zakonodavne izvršne vlasti. Pa šta više hoćete da uradite po ovom slučaju? I se razgovarali možda sa ocem pokojnog Nikole Đurovića. Jeste jednom sjeli sa bilo kim ko dijeli ovako s ocem Davida? Ne vi, nego bilo ko da sašao pa da dijelite sudbinu tih ljudi. Nemojte pričati o meni, ja sam nebitan lik. Pričite ovim ljudima, ja vam pričam zašto niste pričali o pojavama. Ja kad nešto kažem, vi skočite na mene. Ja nešto kažem, vi skočite na mog oca. Ja nešto kažem, vi na moju kuću. Ja nešto kažem, vi na moj auto. Dobro, ajde, evo, sve jasno, najgori smo. Ali vi pričate o pojavama koje vi treba da popravljate. Moje su diskusije u to usmjerene. I posebno akcenat stavljam kakvoj crnoj opasnosti. Pa naravno da ja sam tog svjestan, zato što ovo je takvo društvo. Ali vi trebate kao institucije da štitite meni moju slobodu govora. Imam pravo da pričam ovdje o čemu god hoću. Jer valjda me te institucije u koje se kunete i hvalite, koje danas ne postoje, treba da nas štite. Mene, novinara Kovačevića i sve druge slobodno misleće ljude. Hvala, vrijeme. Tražite li izjašnjenje? Neće ovog puta. Hvala. Vlastodržci, utihnuli ste. U lijevoj ruci dokaz, samo jedan dio, da je Nikola Đurović ubijen od strane vlasti. U desnoj ruci dokumenti da je ovaj gospodin lažno liječen i bio na dijalizi. Gospodine Stanivuković, ja sam dopustio repliku. U ovom telefonu dokaz, molim vas samo sekundu, ovo je replika moja o temi, ljudska prava. Kome ste replicirali? Ovo su ljudska prava, Krunić me lijepo spomenuo, ustao sam da govorim, ne znam što vas boli. Nemojte zloupotrebljavati repliku. Što vam, kako je crno, čekajte, je li ubistvo ljudsko pravo, je li to najveći mogući način kršenja ljudskih prava? Lažno liječenje pacijenta je kršenje ljudskih prava. Rekao sam da u ovom telefonu imam audio snimak i video snimak jednog vlastodržca koji jasno govori Stanivukoviću morao smo majke premjestiti. Ime i prezime sve. Svatate šta to znači? Šta to znači? Znači da bi policija trebalo doći, uzeti ove dokaze o Stanivukoviću, da ima institucije, da bi tužioci trebali reći, hajte, ali ovo danas ništa u ovoj zemlji ne vrijedi. Nemojte i meni govoriti, vi pustite mene da ja govorim. Prva opomenu vam izričem, nemojte dakle, mi prekidati kad ja govorim. Tri minute su moje. Nisu vaše tri minute, vi ste repliku, nemojte zloupotrebljavati repliku. Čovječe, i rekao sam pričam juče, o temi. Nemojte zloupotrebljavati. Pričam o temi. Kako zloupotrebljavam, molim vas recite. Zato što niste vas ni u kakvom kontekstu, ni negativno, ni bilo koji način. Čovječe, mora samo negativno neko da čovjek je spomenuo pozitivno. Nemojte zloupotrebljavati. Čovjek je spomenuo pozitivno, molim vas, pustite, pa ne može samo negativno za mene od vas. Dajte, pustite da pričam ovdje. Vidim da ste utihnuli. Normalno da ste utihnuli. Pogledajte vi dokaza. Ja vas zato pozivam. Kogod ima volje, ajmo zajedno raditi. Ja ću biti vaš prijatelj. Pogledajte, rekao sam, u ovoj ruci dokazi o ubistvu, u ovoj ruci dokazi da je čovjek lažno liječen, a u telefonu dokaza su majke premještene s posla zato što je naređeno svrha. Iz vrha MUP-a, iz vrha vlade, iz vrha institucije. A vi branite taj sistem, Petković. Mene je drago, vi ste advokat. Mene je to mnogo drago. Imate djecu, to mi je još draže. Živi se zdravi, to mi je najdraže. I da Bog da bilo 100, 370 hiljada milijardi godina to tako. Želim svima sve najbolje. Ali vas ovo vrijeđa. Vi znate, vi imate veće ingerencije nego ja. Vi ste važniji. Vi ste faktor, vi ste činovnik, vi ste predsjednik, podpredsjednik. Vi imate kolesa, čudesa, automobile. A dajte radite, molim vas. Ja ne znam u gospođu s desne strane možda najbolja što mijenja ministra Lukača. Pa taj dođite, uzmajte ovo sve ostalih Vukovića.
Dajte tužioci, gdje ste, ajmo, uzmajte. Mazalce, potpredsjedniče kluba SNSD-a, kao što kažeš, predsjednik šefa poslaničkog kluba, to je neka nova funkcija. I, gospodine Žunić, ja vas namjerno provociram da sad malo kažete šta imate. Hvala, vrijeme. Samo u mojoj četi, poginulo je 14 mojih saboraca koji su bili veći junaci od mene, jer junakova majka prva zaplače. Nas 59 je bilo ranjeno, 8 je bilo zarobljeno, samo 11 čitavih je ostalo. Ja sad ne govorim da sam veliki Srbin uopšte, međutim, oni koji nisu branili stvari, oni su kao veliki Srbi. Evo, Draško je izgubio svog strica i ovdje mu se dobacio razne stvari, a momak priča o pojavama od kojih narod u Republici Srpskoj strahuje sve dok se ne reše ova pomenuta ubistva. Hvala. Vrime. Sa druge strane, od čega se finansira taj fond? Od radnika koji plaćaju doprinose, uzima se jedan dio, to da građani znaju priča, a drugi dio se uzima od kupovine automobila. Ja želim da posjetim građane da smo prije godinu i po dve dana, lično sam zajedno s mladim ljudima predvodio jednu akciju koja je glasila zatvori škole, kupi Audi. I bila je tada kada je ministar prosvjeti i kulture kupio skupocjeni Audi, baš u trenutku kada je nekoliko škola područnih zatvoreno i odjeljenje. Bio je tada ministar ko pita Dane Malešić, tu je u Skupštini. I tada smo mi vodili jednu politiku, poslije sam ja shvatio da je to vrlo dobar čovjek, ali se njega tada malo pitalo, kao i danas mnoge ljude. To je skroman jedan čovjek koji vozi jedan auto, pristojan i nije to auto na kraju išlo njemu, to išlo poslije za čovjeka koji će ga zamijeniti i tako dalje. Molim vas, Stani Vuković, nemojte o ličnostima, na temu se koncentrište, molim vas, i nemojte da vas upominjem, nema potrebe. Smeta Demosu što se hvali DNS. Ja hvalim gospodina Maleševića i sigurno je dobar bio ministar, ali nemojte, oko toga nije tema ministar. Kako nije tema? Pa financira se skupih automobila, gospodine. Dakle, ja pričam o tome da se Fond solidarnosti finansira od kupovine skupih automobila. I htio sam da napomenem građane da smo tu borbu vodili prije dvije godine. I da je ta borba glasila da više ministri, drugi funkcioneri, direktori ne kupuju automobile preko 50.000, 60.000 maraka sa PDV-om. Mi smo u toj akciji uspjeli na manji jedan način, a to je bilo zaista da se cijena i visina cijene kupovine automobila smanjila, a onda je došla jedna ad hoc reakcija tada predsjednika Republike koji je rekao 5% će ići u Fond solidarnosti. To je tako odjednom u nekoj medijskoj izjavi, on je to tako rekao i to je tako ostalo. I onda dobijamo jednu tezu koja kaže što skuplje auto, to ste vi više humaniji. Dakle, gospođo Željka Cvijanović, direktori Skupština, mana kupujte automobila, više će ići u Fond solidarnosti. Ja to zovem licimjerstvo, bezobrazluk i tako jedna suluda odluka da je to prosto nevjerovatno. I onda ako kupite auta od 2 miliona, vi ste više pomogli bolesnoj djeci nego ako kupite automobile od milion maraka. Poruka je kupujte auta, gospodo, budite humani, to je tako divno od vas, svaka vam čast. I ja sada treba da se radujem što će gospodin Čubrilović da kupi novi Audi, što će da kupi ovaj ministar novi Audi, što će kupiti Špirić novi Audi. Ne kupuje gospodin Čubrilović nikakav Audi. A Skupština kupuje, isto je to. Pa puste to u kraju, vratite se na temu, molim vas, nemojte imenima, pomnijete predsjednicu, pomnijete ministre, pomnijete sve, samo ne ono što treba. Pričajte o fondu, pričajte o... Mogu vas nešto pitati, od čega se fond finansira? Od kupovine automobila. Ko kupuje automobile? Skupština kupuje automobile vrijednosti pola miliona. Te pare će ići 5% u Fond solidarnosti. Gospođa Željka Cvijanović, predsjednica, kupuje automobile... Molim vas, gospodine Stani Vuković, još jednom počnete o imenima, oduzet ću vam riječ. Izvolite. A kako da izovem prezimenima Cvijanović? Gospodine, posljednja opomena, oduzet ću vam riječ, ne pominjite nikakva imena, molim vas. Gdje to piše, gospodine? Gdje piše da ja ne mogu govoriti? Pa vi imate ime i prezime. Kako da vas zovem? Predsjednik Skupštine. Predsjednica Republike Srpske. Ajde, dobro, svi znaju na šta mislim. Kakva su vam to pravila? Ja pričam o temi. Pravila su da govorite o temi.
a ja ocjenjujem od toga i ovaj koji predsjedava ovdje, jeste li vi u temi? Izvolite. Loše su vam ocjene. Dakle, govorim kako se finansira Fond solidarnosti. I govorim o tezi. Što skuplji auto, to ste veći humanista. Što više pokradete od sopstvenog naroda, veći ste patriota. To samo racionalno izvlačim teze koje ste vi utkali u Republiku Srpsku. I to danas tako izgleda. I napominjem, evo imate puteve Republike Srpske koji kupuju isto automobile 879.000 konvertibilnih maraka. I to će isto ići u Fond solidarnosti. 5%. Dakle, evo za posljednjih ovih nekoliko mjeseci, posljednjih kupilo se automobila 2 miliona. I 100.000 maraka ide za bolesnu djecu. I onda mi da kažemo, gospodo, idemo kupite 3 miliona. Ajmo 3 miliona maraka automobila, svaka vam čast, bit ćete humani. Pa zar nije logična teza koju smo mi tada predlagali? Mi kao mladi ljudi, tada sam imao 22 godine. Kada smo vodili tu akciju, bila jasna teza. Stavite, cijena automobila ne može biti preko 70-60.000 maraka s PDV-om. I znate koliko bi onda išlo za fond? Od ove kupovine automobila, pa išlo bi oko 500.000 na 2 miliona. I više, čak 700.000 maraka. A vi ovako na 2 miliona imate 100.000, ovako bi imali 700.000. Zato hoću da tu tezu obrlatim, da je otkrijem, da dokažem svu apsurdnost lažne humanosti ljudi koji nas vode. Ovaj fond je jedna divna stvar, ali vam pričam samo o jednoj tezi iz koje se ovaj fond finansira koja je lažna. I sad imate ovu divnu damu koja vodi doktoricu, koja vodi ovaj fond i vidim da nisu uplaćene sve pare od automobila. Dakle, slagali su, nisu uplatili oni jadnih 5% što su obećali. I vi sad morate vući za ruka, zvati moli. Dama, doktorca koja je završila škole, to sad treba kutirivač dugova da zove, ne bi li se sjedla predsjednica ili neko da uplati, ili ko već nije, novac za Fond solidarnosti. To je za mene licimjerstvo. Znate što je drugi odraz licimjerstva? Što danas isto vidim društveno korisne firme. Meni je to drago, ali je odraz licimjerstva što su te društveno korisne firme, Prointer i drugi koji su uzeli na tenderima 30 miliona. I onda kao pomogne fudbalskom klubu Borac koji su već uništili, da mu 100.000 i kao mi kažemo bravo. Da li 100.000 uzeli 30 miliona? Onda druga firma, Grand Tre, da vamo 50.000, ukrala 200.000, kao humanis. E to je to lažni patriotizam, lažna humanost i lažni čuvari branitelji Republike Srpske. I zato nam se djeca u većini slučajeva i liječe SMS-om. Nema dana, mjeseca 1412, 1413, 1414, 1415, 1416, 1417 i stalno tako. A danas 29. maja je dan ljudi oboljeli od multiple skleroze. Znate kako je to oboljenje? Bolest sa milion lica. Znate koliko je oboljelih? 1800. Znate koliko ih prima terapiju? 50. Što ne prima ostalih 1600, 1700? Nema para. Nema para. Nema para. I onda pozovite 1413, taj broj aktivan u maju, za oboljele od multiple skleroze. 1413. Zato što u fondu nema para. Fond je bio nekad dužan 250 miliona davne 2006. Decenu i kusur poslije toga. U ime kluba, gospođo Trivić, jel može? Kao šef kluba, može, izvolite. Naravno da može. Jesi volim ovakav mu pričati. A on mora i slušati. Dakle, zamislite kako izgleda danas realnost. 1413 za oboljele od multiple skleroze. Prošli mjesec je bilo drugo oboljenje. A onda kad progovorimo, a to će doći pogotovo na temu za ljudska prava, oboljele od dijalize. Kakva je to tu laž? Evo zamjenika ministra zdravlja, kakva je to laž? Oboljeli od dijalize, kolike se tu pare ukradu? Jedino je kod nas dijaliza na taj način, nećete vjerovati naravno, privatizovana logično.
da privatnici munu i uzmu, a sve to potpisuje Škrbić, koji opustošio zdravstvo i naravno dobio nagradu grada Banja Luke i to neku zlatnu medalju, plaketu, zlatni grb, naravno sve sa zlatom oranjem. Pogledajte vi to. Kod nas dijaliza, a ja vam to pričam, a vi to znate, kod nas dijaliza košta 105 eura po jednom pacijentu. I to daje fond privatniku. 105 eura jedna dijaliza. Realna cijena dijalize je 25 eura troškov. Sve ostalo je 4 puta zarada. U Srbiji ta ista dijaliza košta 65 eura. Kod nas je 105 eura. Sami ste po svakom pacijentu 50 eura. Svaki pacijent ide na dijalizu 3 puta sedmično. Takvih pacijenata ima 1000 i kusur. Kad množite tup, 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 pa nek samak 20 miliona dođe, kaže, i on je patriota. Gospodin Škrbić je patriota. Čuva Republiku Srpsku, voli Republiku Srpsku, brani zdravstvo, brani, sad je dekan na medicinskom fakultetu, dobio nagradu Zlatne grbove čudesa grada Banja Luki, počasni je građanin, nema šta nije. Opet ste otišli od teme, gospodine Stanivukoviću. Nemojte, molim vas, nemojte da vam oduzmam riječ. Nemojte to dozvoliti. Izvolite. To je realnost naše Republike Srpske. To je licemjerstvo. I volio bih, uvažena doktorce, da kažete koliko to novca nije uplaćeno od automobila. Ne znate još. Ako uspijete pronaći podatak, ko to nije uplatio? Znate, imate jedan problem. Vi ne možete ni uplatiti koliko se auta kupi. To je puno teško. A znate od čega su još trebali ići pare u taj fond solidarnosti? Evo, neka razmisli kolega Žunić kad se je već javio. Trebalo ići 5% od one vile u Jahorni što ste dali novac. Tamo 1 milionče, 5%, pa dajte 50.000. Nije to za vas ništa. Jedan milionče za Jahor. Malo kaminčići, malo tamo da vam pire ka vjetar sa Jahorne, kad se malo gospoda umori od laži i obmane, da može otići na Jahornu da se odmori. 1 milion. I to bez tendera. Nije raspisan tender. I znate od čega? Od onih para što smo dobili od Rusa. A izađe predsjednica Republike Srpske i lijepo kaže, ove pare će ići u kapitalne investicije. Samo nam niko nije rekao da je kapitalna investicija bila na Jahorni. Ali dobro, Bože moj, imamo drugačiji sistem vrijednosti, to smo već dokazali, pa i vila na Jahorni kapitalna investicija od koje imaju korist građani Republike Srpske. Ja bih i zato 5% u Fond solidarnosti. Pa onda samo da ne ide to za liječenje naše djece u inostranstvu, nego za mnoga druga liječenja. Rekao sam za pacijente dijalize da ne zaboravimo ljude oboljeli od dijabetesa. Znate, samo ih je u Republici Srpskoj oboljelih od dijabetesa na hiljade. U Banja Luci na hiljade. Nažalost, sve više mladih oboljeva od dijabetesa, a imate da, na primjer, kod nas fond zdravstvenog osiguranja, kako na nivou Republike Srpske, tako i agencija za lijekove, da ne kaže samo da sam protiv nekih jednih, jel, ne prepozna Libru kao sredstvo koje mjeri visinu šećera, nego se ljudi moraju prstiće bockati. Ako hoće da kupe Libru, koja mnogo pomaže pri liječenju, onda moraju plaćati 60-70 maraka, nekad i sav taj paket izađe 105-110 maraka, kako bi mjerili na nekih mjesec i pol dana imali taj uređaj, zato što Fond zdravstvenog osiguranja Libru ne prepoznaje. I ljudi se bockaju u prstiće, bude svoju djecu 12, u 3, u 6, da izmjere šećer, imaju velike probleme. Molim? Taj uređaj ti roditelji zovu Libra. Ja sam s njima razgovarao. Libra, uređaj koji to mjeri. Mislim da se razumijemo. Da se ne bockaju prstićem, da mogu da izmjere. I Fond zdravstvenog osiguranja... E, nek i vi mene jednom odbranite. Fond zdravstvenog osiguranja apsolutno tako nešto ne prepozna. Puno mi imamo problema sa našim građanima koji sve više bolesti, koji sve više ugroženi, koji sve više trebaju pomoć institucija, kako zdravstvenih, tako vjerujte mnogih drugih. Ali
pomoći sve manje i manje. Ovo s čim završavam pa zadržavam vrijeme su sljedeće teze, čisto da budu rezime moje diskusije. Podržavamo rad ovog fonda. Doktorce, podržavamo vaš izvještaj. Podržavamo vaše ophođenje prema svemu onom što radite. Vi ste jedan svijetao primjer i velika podrška, želim javno da kažem. A građani, kad izađete ovdje za govornicu, nek vide ko ste imenom i prezimenom. Podržavamo rad ovakvog jednog fonda, duboko svjesni potrebe. Ali ono što ne podržavamo jeste što skuplje auto, da ste više humani. Ono što podržavamo da se sistemski riješi, da se limitira visina cijene kupovine auta i da sav ostali prihod ide za liječenje. Tako bi se na 2 miliona kupovine auta imalo 700.000 za fond, a ne svega 100.000 koliko sada ima. Nismo zato da firme koje na javnim tenderima munu milione glume društveno korisne firme i pomažu, da ne propadne ono što je propalo zbog njih jer su pokrali taj novac. I te firme koji dobri na tenderima, to je upravo onaj novac što je trebao ići za fudbalski klub Borac, koji treba ići za košarkaški klub Borac, koji treba ići za rukometni klub Borac. I zamislite vi tog apsurda. On uzme na tenderima 30 miliona što je trebalo ići u sport, kulturu, zdravstvo i onda kao glumi nekog humanista. A to je tako vrijeđanje inteligencije da prosto čovjek ne može na to da šuti. I moj prijedlog je evo da 5% od Jahorine vile ide tako i drugih vaših izmišljenih kapitalnih investicija. Pepeljara u vladi, zavijesa, stolova. Bog me, evo, srpski član predsjedništva je dobio nova dva kabineta. Brat, pola miliona. I tu 5% bi ja uzeo. Ako smo već takvi humanisti, pa budite takvi humanisti. Naravno, to je licimjerstvo. I teško je nabrojati sve gdje vi trošite. Od pranja automobila, evo Željka Cvijanović pere automobile u Laktašma, a živi u Banja Luci, mnogo bliže. I tu 5%. 5, pa bog me, ja mislim da ćemo tako, kada bi uzimali 5% od svih gluparija na koje vi trošite novac, pa mi mogli liješiti zdrave ljude. Ma ne, mi mogli svakog liješiti. Mi mogli liješiti Kinu. Mi mogli liješiti Indiju. Meksiko City, sve mi mogli izliješiti. Koliko bilo, ako bi svi 5% uvijek išlo od svih, kažem, gluparija i čudesa na koje vi trošite novac, to nije normalno. E, to je realnost. Zadržat ću svojih minuti 5 sekundi. Hvala. I od Audija koji vozi vaš šef koji je kupio, a to ne spominjete. To se zove licemjerstvo. Hvala. Replika, uvaženi narodni poslanik Draško Stanivuković. Izvolite. A taj Audi od gospodina Ivanića i te baldahini zavise, on sad kod otako. Pa evo nekih Dodik oporezuje kad već Mladen Ivanić nije. Ali mogu vam nešto reći? Ja nisam... Nemojte opet Dodika Ivanića i puste tu, ajde. Gledajte jednu stvar. Mislim da ovdje kogod iole pratio, skupštinu i htio da uključi svoj razum, mogu da shvati suštinu politike koju zastupam. Evo sad ću vam javno reći. Ja sam protiv toga što je gospodin Ivanić dao toliki novac za automobil. Ako on direktno odgovor, ja kažem, e, to nije dobro. A onda vas moram podsjetiti da je Ivanić tad kupio auto pola godine prije akcije koju su mi pokrenuli. Ali za vrijeme akcije, molim vas, ja vam pričam činjenicu, uzmite telefončić i provjerite. A gospodin Igor Crnadak, inače moj rođak, i član stranke koju ja pripadam, i potpredsjednik stranke, čovjek koji sjedi ovdje pola metra pored mene, je u to vrijeme njegovo ministarstvo i sad trebalo da kupi Audi od 100 i nešto hiljada. I ja sam javno izašao, rekao da sam protiv toga, sada ponavljam, nazvao ga i rekao da to ne kupi. U to vrijeme, i nije kupio, u to vrijeme Mićo Mićić, ako gledamo koalicioni naš saradnik... Opet, vi ćete sve građane Republike Srpske na taj način zavećati. Nemojte, molim vas, pustite ljude i imena, govorite o pojavama. Uzeli ste repliku i odgovarajte na ovo. Izvolite. Dobro, dragi predsjedniče, mislim, uvaženi predsjedniče, gradonačelnik Bijeljine je tada kupio i htio da kupi automobil od 120.000 i rekao sam, idemo protest praviti u Bijeljini, bude li tako? Molim vas, pogledajte.
A onda isto se desilo da Obren Petrović, nekad naš, sad vaš, pojava opet. Samo minut, prijeste, sam 30. Gradonačelnik, čega već, Doboja, nije on za mene ništa. Taj čovjek, ta osoba je kupio automobil 120.000 i rekao sam idemo i protiv tebe. I sad vas ja pitam, gospodine Igore Žuniću, smijete li vi to reći za Dodika? Smijete li vi reći, da li je vam u reći što Željka Cvijanović kupila predsjednica Republike Srpske, kupila automobile 645.000? Ja kažem, to nije dobro, ali nije dobro ni ovo što je htio tada ministar Crnadak, ministar, gradonačelnici i eto ti naši ljudi. Ja kažem, to nije dobro. Svatate, to nije dobro, ja nisam za to. Čekajte, imate li vi tu hrabrost? Vi to ne smijete reći. Evo, ja vas pitam, da li ste vi za to da gospodin Dodik ima toliko kabineta i da toliko košta? Da li ste vi za vilu od milion maraka? Ja vas pitam, da li ste vi za automobile 645.000 predsjednice Republike Srpske? Kako Hvala. Brzo prođe ovako? Tako brzo prođe. Postoje određeni pravilnici da predsjednik Republike Srpske ne može da se vozi u automobilu starom toliko i toliko godina i mora da je prešao toliko i toliko kilometara. Ja u to ne ulazim. Ja... Oj, dragi, uvažnjav, što izlazi čovjek? O, sastanak u 11, pa ne smijete dalje pričati. Kakve to veze ima? Zamjenika mazalce još gore. Gledajte vi ovo. Pod broj 1. Poslanik sam Skupštine Republike Srpske, ne parlamenta BiH. Da sam parlamenta BiH, vjerovatno na tapeti bile ta gore vladajuća ljepota od Stevandića, Dodika i ostalih ljudi. Pošto sam ovdje, govorim isključivo o temama koje se ovdje govore. Gospodin Žunić, ma nije rekao ni jednu riječ sa slovom D. Možda baludirala na Dodik. Nije bila ni jedna riječ u njegovom riječniku sa slovom Ž. Željka možda bila. Prema tome, to je toliki strah kod vas, vi ne smijete reći. Draško Stanivuković ima jednake aršine. Ni po babi, ni po stričama. Ko je kriv, samo se pokosi. Nije dobro. I to sam govorio i uvijek je kod mene bio jednak aršin. Nemojte, molim vas, dakle, poslanik sam Skupštine Republike Srpske, isključivo govorim o temama koje se ovdje govore. Kaže, a Bože ti sačuvaj. Kaže kao, postoji pravilnik, moraju se oni voziti u skupim automobilima, ne smije bezbjednost. Mora se predsjednik voziti u automobilu 200.000. A da ste vi vidjeli vatrogasna kola u Prijedoru iz 1969. Ima li pravilnik za to? Ima li pravilnik za ambulantna kola? Nema. Može iz 41. Ima li za vatrogasna? Nema. Ima li za policijska? Nema. Računar u MUP-u Republike Srpske, ljudi. Pa vjerujte, pa ne, ono nije vidio ni Bill Gates koji se bavi tim nekad prvi počeo s tim računarima, nije vidio takve mašine stare po 50 godina tamo. Ima li tu pravilnik? Ali samo pravilnik ima za gospodu. 1969. godište je bio vatrogasni automobil, kamion. Kakvo licimjerstvo? To za mene nije normalno. Pa helikopterima oblećete Republiku Srpsku, trošite gorivo, kampanje radite helikopterom. Ljudi, ja nemam dvostruki aršina. Nije mi jasno kako se neko u nekoj fazi svog razvoja odluči toliko zatvoriti oči. Ma ne smijete spomenuti. Evo ja vas pitam, kažem, da, nisam zato što Ivanić kupio taj automobil. Da, nisam zato što ministar Igor Crnadak imao takvu namjeru, da ja nisam. Mazalce, smijete li vi spomenuti ime i prezime, reći, ja nisam zato što je Željka Cvijanović kupila automobil 200.000. Ili smatrate da ona treba da ima automobil 200.000, dok su vatrogasna kola iz 1969. Smijete li reći vi Željka Cvijanović, ali da nije, wow, lijepa, pametna, divna. Opet smo odšli teme i opet smo i tako na dalje. Krivom kursu. Ovo su automobili su tema od koje se finansira fond solidarnost. Vjerujte da jeste tema. Što manje tih skupocjenih stvari, više za bolesne. Eto, isteklo mi vrijeme. Hvala. Jesi, volim vam kad mu pričati. A on mora i slušati. A ja ocjenjujem od toga i ovaj koji predsjedava ovdje, jeste li vi u temi? Izvolite. Loše su vam ocjene. Gospodin Žunić, ma ne smije, nije rekao ni jednu riječ sa slovom D. Možda baludirala na Dodik. Nije bila ni jedna riječ u njegovom riječniku sa slovom Ž. Željka možda bila. Čovjek direktor neke tamo dijela u Borkovićima iz Elektroprivrede, to nam je kadar. Čovjek ima 4 razreda osnovne, ne zna se potpisati, imam i fotografiju njegovog potpisa.
8, eto, đavlu, a mnogo, mnogo li 8. Malo kaminčići, malo tamo da vam pire ka vjetar sa jahorne, kad se malo gospoda umori od laži i obmane, da ove pare će ići u kapitalne investicije. Samo nam niko nije rekao da je kapitalna investicija vila na jahorne. Zadržat ću svojih minuti 5 sekundi. Hvala. Grbić, briga me, ne može. Druškane, ne može. A Bože ti sačuvaj. Kaže kao, postoji pravilnik, moraju se oni voziti u skupim automobilima, ne smije bezbjednost. Smijete li reći vi Željka Cvijanović, ali da nije? Wow, lijepa, pametna, divna. Opet smo odšli od teme i opet smo... Nema para, nema para, nema para. Nema dana, mjeseca 1, 4, 1, 2, 1, 4, 1, 3, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 5, 1, 4, 1, 6, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1. Da ne utihnete, znate ono kaže utihnuli koji jaganjci. Hvala. Predsjednice Republike Srpske. Kako brzo prođe ovako? Tako brzo prođe.